Savet za rodnu ravnopravnost grada Užica realizuje projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva, kojim će biti obuhvaćeno 60 žena preduzetnica iz gradskih i seoskih sredina. Nauka i obrazovanje, izazovi i perspektive, tema ovogodišnjeg međunarodnog naučnog skupa održanog na Pedagoškom fakultetu u Užicu. Prvi put nakon osnivanja u Čačku održan sastanak Saveza transportera i logističara Srbije. Književni festival Na pola puta, 14. po redu, održava se u Užicu od 23. do 27. oktobra. Povodom Dana muzičke škole dr. Vojislav Vučković u Čačku održana dva koncerta na kojima su svoje muzičko znanje pokazali učenici osnovne i srednje muzičke škole. U 10. kolu Zapadnomoravske zone fudbaleri Jedinstvo Putevi na svom terenu dočekuju ekipu Lazarice. Sutra promenljivo oblačno, ali toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 20 do 27 stepeni. Poštovani gledalci u Srbiji i dijaspori, pratite Glasnik, centralnu informativnu emisiju na programu regionalne televizije Lav Plus. Na početku ste videli najvažnije vesti za petak, 21. oktobar. Ja sam Gordana Rajičić. Savet za rodnu ravnopravnost grada Užica realizuje projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva, kojim će biti obuhvaćeno 60 žena preduzetnica iz gradskih i seoskih sredina. Ovaj projekat podržan je od strane Agencije Ujedinjenih nacija za rodnu ravnopravnost i osnaživanje žena u Srbiji u okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti, a koji finansira Evropska unija. Organizovan po modelu edukativnog tipa kroz radionice sa konsultantima, projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva kao glavni cilj ima povećanje ekonomske jednakosti između muškaraca i žena u gradu Užicu. Očekivani rezultati su unapređeno znanje žena preduzetnica o značaju udruživanja, dostupnim fondovima za unapređenje biznisa, lokalnim politikama za razvoj preduzetništva, zajedničkom nastupu na tržištu, realizacijom edukativnih radionica i sastanaka. Projektom će biti obuhvaćeno 60 žena preduzetnica iz gradskih i seoskih sredina, žene obuhvaćene projektnim aktivnostima će dobiti neophodna znanja i motivaciju da iskoriste sopstvene resurse kako bi prevazišle postojeću ekonomsku nejednakost sa muškarcima. Znači, projekat je edukativnog tipa gdje će se iskoristiti radionice sa konsultantima i mediji i, da kažem, lokalna samouprava na tim radionicama gdje će žene moći prosto da uđu u sistem lokalnih politika i mogućnost da dobiju podatke da bi konkurisale u različitim fondovima. Treba im objasniti šta znači udruživanje i da tako udružene mogu da dobiju više podataka, odnosno da učestvuju na različitim konkursima, da kažem lokalnim, republičkim ili inostranim, pošto se za žene preduzetnice u posljednje vreme zaista dosta odvaja sredstava. Kako je programskim konceptom predviđeno, u projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva u gradu Užicu bit će uključene kako žene koje tek počinju svoj privatni biznis, tako i one već potvrđene na tom polju. Tako da ove žene koje imaju rezultate u privatnom biznisu bit će velika podrška dok budu se sprovodile te radionice za koje će biti angažovani i konsultanti, ali prosto primjer dobre prakse od tih starijih preduzetnica bit će nešto na čemu će se potencirati u smislu davanja svih mogućih, da kažem, u rešavanju problema, odnosno rešavanju pitanja i problema kod početka žena koje počinju da osnivaju svoj privatni biznis. Prikupljaju se podaci, pošto hoćemo da obuhvatimo žene iz gradske i seoskih sredina, tako da prikupljamo podatke da bi imali kompletno po projektu zastupljene ciljne grupe. Vrednost projekta Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva koji realizuje Savet za rodnu ravnopravnost grada Užice iznosi 483.000 dinara, finansiran je od Ujedinjenih nacija, a predviđeno je da traje do kraja godine.
Problem parkiranih vozila na ulazu pribojskih zdravstvenih ustanova ponekad je onemogućavao i pravovremeni izlazak vozila hitne medicinske pomoći, što je moglo i da se odrazi na brzinu intervencije od koje zavisi nečiji život. Problem je, bar privremeno dok se ne proširi put, rešen obeležavanjem žute trake i neophodne horizontalne signalizacije koji sada omogućava prolazak samo vozila hitne pomoći. Problem je prisutan duže vreme. Iako dvosmerna saobraćajnica na ulasku u bolnicu i dom zdravlja Priboj, bar u prepodnevnim satima, više je parking nego ulica, pa se saobraćaj na ovom delu odvija usporeno i uglavnom jednom saobraćajnom trakom. Dodatni problem nastaje kada treba hitno i brzo da izađe ili se vrati sa intervencije vozilo hitne pomoći, jer je najčešće taj prostor kod kapije zakrčen vozilima, a svi znamo da su za spas nečijeg života ponekad bitni ne samo minuti, već i sekunde. Na sastanku Saveta za koordinaciju saobraćaja na putevima opštine Priboj sa predstavnicima Policijske uprave Prijepolje i drugih relevantnih struktura, ovih dana razgovaralo se i na ovu temu. Predstavnici Doma zdravlja istakli su problem ulaska i izlaska vozila hitne pomoći na ulazu u Dom zdravlja, gdje je sugerisano da građani nepropisno parkiraju svoja vozila i sa leve i sa desne strane kolovoza, što onemogućava ulaz i izlaz vozila hitne pomoći. Iako postoji saobraćajni znak koji označava zabranjeno zaustavljanje parkiranja na kolovozu, građani to ne poštuju i parkiraju vozila pod izgovorom samo minut, samo dva i naravno vozila stoje tu, iako je ulica namijenjena za dvosmjerni saobraćaj. Proširenje puta na ovom delu bit će adekvatno rešeno najavljenom rekonstrukcijom saobraćajnice prema bolnici i domu zdravlja, a do tada ova situacija rešiće se privremenim i za sada jedino mogućim merama. Savez za bezbednost saobraćaja pristupio realizaciji mera koje su donete, odnosno izvršeno je obeležavanje horizontalnih oznaka na kolovozu. Žute trake namijenjene kretanju vozilima hitne pomoći sa jasnim simbolima iz pravilnika o saobraćajnoj signalizaciji. Apelovao bih na građane da poštuju obeleženu signalizaciju i postavljenu signalizaciju naravno od ranije, jer u pitanju je služba hitne pomoći gdje nekad 1 minut 30 sekundi znači nekome život, a time što se onemogućava izlazak vozila ugrožavaju se životi ljudi. Poštovanje postavljene signalizacije kontroliše saobraćajna policija, a da pored tegobe zbog koje ste došli do pribojskih zdravstvenih ustanova ne budete imali i finansijske tegobe zbog kršenja zakona o saobraćaju, u ime saveta vozačima sugerišemo korišćenje uređenih parking prostora prema reci Lim kao i prema objektu kompanije Polijester, jer je sa ovih parkinga također mogućen pristup i bolnici i domu zdravlja, dodaje koordinator saveta Slobodan Janković. Posljednja istraživanja Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut upozoravaju na sve veću gojaznost kod dece. Svako peto dete u Srbiji ima viša kilograma, a 8% mališana je gojazno. Stručnjaci ističu da se na nasljedne faktore ne može preventivno uticati, ali se gojaznost može eliminisati pravilnim režimom ishrane. Važnu ulogu ima i fizička aktivnost. U Srbiji je gojaznost dece postala opšti društveni problem. Zbog loših navika u ishrani, nedovoljne fizičke aktivnosti, sve više dece koju muči problem viška kilograma. Zato je dosta onih koji su odlučili da dođu u specijalnu bolnicu Čigota i spas potraže u programu Čigotica. Pa zato što kući ne mogu da rešim svoj problem gojaznosti i odlučio sam da dođem ovdje da bih skinuo više kilograma. Ali već se navikavamo, dobro je društvo, družimo se i lepo nam je sve u svemu. Mnogo težava, imam šećer tipa 1, inzulinska rezistencija 4 puta i došla da skinem kilažu baš zbog toga. Gojaznost je hronično oboljenje koje ćete lakše prebroditi ako mršate u društvu, ističu naši sagovornici. Pa lakše mnogo s drugarima, da sam sam bilo bi mnogo teže. Mnogo nam je lakše i lepše. Aktivnosti su dobre, šetnje i tako. Čigotica program ušao je u 15. godinu rada. Kroz njihov program prošlo je oko 9.000 gojaznih adolescenata iz svih delova Srbije, ali i zemalja iz regiona i većih evropskih centara. Njihova iskustva kažu da, nažalost, danas govorimo o epidemiji gojaznosti kod dece. U naš centar se upućuju gojazna deca uzrasta od 12. do 18. godine, čiji indeks telesne mase veći od 95. percentila. Lečenje traje 21 nedelju.
Nažalost, danas govorimo o epidemiji gojaznosti u našoj zemlji. Živimo u savremenom dobu i uz moderna sredstva komunikacije koji u značajnoj meri doprinose gojaznosti kod dece. U većoj meri uzrok gojaznosti je fizička neaktivnost i nepravilna ishrana, odnosno reč je o hiperkalorijskoj ishrani. Previše obroka, nekontrolisanom unosu grickalica, slatkiša i ono što nas posebno brine, unos negaziranih slatkih napitaka, a u posljednje vreme energetskih napitaka. Uloga roditelja u edukaciji dece o pravilnoj ishrani i zdravom načinu života je veoma važna. Pa opet ti spoljašnji faktori, uslovi života, radna, više radnih mesta, roditeljima nije lako. Ne treba da tražimo krivce, nego da budemo podrška. Stručnjaci objašnjavaju da jedino na što ne može da se utiče je nasledni faktor, a da je za pravilan rast i razvoj dece najvažnije kretanje i zdrava ishrana. Jedno naše istraživanje je pokazalo da unose više od 2 litra soka na dan. Zamislite koliko je to kalorija. Viša kilograma odavno nije estetski problem, već pretnja zdravlju. Povećava rizik od srčanih bolesti, hipertenzije i dijabetesa. Širom sveta živi 22 miliona gojazne dece uzrasta do 5 godina. U Italiji je gojazno 36% dece, u Grčkoj 30%, u Velikoj Britaniji 20%, a u Srbiji 17%. Nauka i obrazovanje, izazovi i perspektive tema je ovogodišnjeg međunarodnog naučnog skupa održanog na Pedagoškom fakultetu u Užicu. Okupio se veliki broj učesnika, a skup je organizovan uz podršku Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Uz Užički pedagoški fakultet su organizatori su Pedagoški fakultet iz Kopra, Slovenija, Pedagoški fakultet iz Nitre, Slovačka i Pedagoški fakultet iz Češke. U organizaciji Pedagoškog fakulteta u Užicu, a u partnerstvu sa fakultetima iz Slovenije, Slovačke i Češke, u Užicu je održan tradicionalni međunarodni skup u okviru projekta Nastava i učenje, problemi, ciljevi i perspektive. Ove godine tema je nauka i obrazovanje, izazovi i perspektive. Radovi koji su pristigli izlagali su se u dve sekcije. Skup se organizuje i radovi koji su pristigli, odnosno izlagači koji će biti na ovom skupu sa svojim radovima, izlagaće u dve sekcije u tematskim okvirima koji razmatraju pitanje nauke i obrazovanja danas iz pozicije perspektive i ono što jesu negde pravci razvoja obrazovanja. Na Pedagoškom fakultetu u Užicu u međunarodnom naučnom skupu su prisustvovali autori radova koji su stigli iz Srbije i zemalja iz okruženja. Iz Poljske, Slovačke, Češke, Crne Gore, Bosne i Hercegovine i Srbije, znači to su uglavnom profesori i kolege sa drugih fakulteta, univerziteta i naučno-istraživačkih organizacija. Cilj naučnog skupa u Užicu je da se daju odgovori na brojna pitanja, ali i da se iznađu neka nova kako bi se u nekom budućem periodu ispitivala. Pa sama tema nauka i obrazovanje, izazovi i perspektive, naše očekivanje jesu da prosto kritički pristupimo onome što je važno u ovom trenutku, da se bavimo naukom i obrazovanjem i onim što nas očekuje u nekom narednom periodu, da razmotrimo razna pitanja i damo odgovore i otvorimo možda neka nova za dalje razmatranje. Tradicionalni skup koji se održava na Pedagoškom fakultetu prilika je da na njemu učestvuju i studenti doktorskih studija. Naime, oni nemaju radove na skupu, ali svake godine su učesnici naučnog skupa koji organizuje naš fakultet, a s obzirom na to da su rezultati istraživanja i radova koji su autori dali na ovom skupu, jeste i monografija, odnosno tematski zbornik nauka i obrazovanje, izazovi i perspektive, tako da studenti će imati izvore koji mogu pomoći u bavljenju obrazovanjem, nastavom, učenjem. Ovaj naučni skup se na Pedagoškom fakultetu u Užicu održava od 2011. godine u okviru projekta Nastava i učenje, problemi, ciljevi i perspektive.
Prvi put nakon osnivanja u Čačku je održan sastanak Saveza transportera i logističara Srbije, STIL. Ukazano je na značaj udruživanja jer je to jedini način da se popravi položaj prevoznika kako u domaćem, tako i međunarodnom saobraćaju. Za samo 2 godine od kada je Savez formiran, vidno je poboljšan položaj transportera i uspostavljena je dobra saradnja sa resornim ministarstvom i drugim institucijama, tvrde u STIL-u. Savez transportera i logističara Srbije osnovan je pre 2 godine. Udruženje ima 283 člana sa oko 2800 kamiona kojima raspolažu firme članice Saveza. Naše udruženje je osnovano pre 2 godine na inicijativu grupe ljudi koja je smatrala da treba da postoji jedna organizacija koja će se baviti transportnom privredom, unapređenjem uslova poslovanja i konkurentnosti samih prevoznika. Mi se trudimo da svake godine napravimo sastanak sa prevoznicima gdje ćemo im izneti sve ono što smo mi radili u prethodnih godinu dana, a isto tako da čujemo šta oni imaju da nam kažu, da nas usmere u našem daljem djelovanju, da čujemo njihove probleme i da probamo to da rešimo na najbolji način. Iako su značajno poboljšani uslovi u kojima transportne firme posluju osnivanjem Saveza, problemi nisu u potpunosti rešeni. Jedan od najvećih je nedostatak vozača. To je neki hranični problem koji nas muči već godinama. Taj problem je nastao sklopom više faktora, prvenstveno jer veliki broj iskusnih vozača odlazi u penziju. Država je pomerila granicu za ulazak u profesiju sa 18 na 23 godine. Mi smo pokretali inicijative da se ta granica smanji, ali za sada nismo imali uspeha u tome. Drugi problem naš je su ogromna čekanja na granicama. Naši prevoznici izgube otprilike neki 20%, mogli bi da ostvare 20% više kilometara da su čekanja na granicama i carinskim terminalima kraća. Sa druge strane, jedan od osnivača Saveza transportera i logističara i vlasnik firme Euroline kaže da je značajan uspeh i što je uspostavljena dobra saradnja sa resornim ministarstvom i drugim državnim organima. Ipak, ističe, postoje problemi na čije rešavanje ne mogu da utiču. Više, kao što i sami primećujete, nema nikakvih problema što se tiče raspodela dozvola, jer mi kao članovi udruženja STIL učestvujemo u raspodeli dozvola, u pregovorima, idemo na mešovite komisije, tako da više ne postoje nikakvi problemi što se toga tiče. Drugi problemi su sledeće prirode, kao što i znate sami, trenutna situacija u svetu, skupi energenti, sad je to neka viša sila gde ne možemo ni mi da utičemo na to. Moramo napred, život teče dalje, nije lako, ali ipak uspevamo nekako da se izborimo, imamo razumevanje svih struktura, tako da se nadam da ćemo prevazići, prevazili smo mnogo gore, ali mislim da je sad stvarno teška situacija koju se nadam da ćemo sigurno prevazići. Čakarević poručuje kolegama da se udružuju jer samo tako mogu da obezbede bolje uslove za rad, ali i neke benefite koje kao jedinka nikako ne bi ostvarili. Osnovni cilj je bio poboljšanje privrednog ambijenta, poboljšavanje rada sa institucijama poput naftne industrije, poput osiguravajućih društva. Mi, na primjer, kao STIL udruženje imamo veliku privilegiju sa kompanijom Sava za osiguranje vozača i imovine i tako dalje, tako da to su benefiti kao pojedinac, to su mnogo veće cene, a kao udruženje dobijate znatno niže cene, što sigurno mnogo svakom znači u poslovanju. Sastanku transportera i logističara koji je održan u hotelu Livade u Preljini prisustvovali su brojni poslovni partneri sa kojima STIL sarađuje na raznim poljima i predstavnici grada Čačka i resornog ministarstva. Književni festival Na pola puta, 17. po redu, održava se u Užicu od 23. do 27. oktobra. Festival ove godine počinje otvaranjem izložbe Knjiga kao umetnička instalacija autora Enesa Kurtovića u Narodnom muzeju Užice u nedelju 23. oktobra u 19. časova. Po već ustaljenom konceptu, gosti, učesnici festivala održat će časove u muzičkoj gimnaziji u osnovnoj školi Nada Matića, a večernja čitanja su i ove godine na maloj sceni Narodnog pozorišta
Gradilišta Užice od 20 časova od prošle godine obezbeđen je i live stream svih događaja na festivalu na pola puta. Sa idejom da se savremeni pisci i književnici sa prostora bivše Jugoslavije nađu u Užicu na pola puta između Beograda i Sarajeva i sa užičkim srednjoškolcima razgovaraju o temama za koje u školskom programu uglavnom nema mesta, 2006. godine otpočeo je i književni festival koji nosi ime ove simbolične odrednice na pola puta. 129 ljudi smo ugostili po prethodnih 16 godina i 170 predavanja, 177 zapravo predavanja je do sada održano, nekoliko koncerata, nekoliko izložbi, evo sad spremamo jednu, postavljamo danas izložbu kojom će biti u nedelju u 19 časova otvoren 17. festival na pola puta. Festival u nedelju 23. oktobra u 19 sati u Užičkom narodnom muzeju počinje otvaranjem izložbe Knjiga kao umetnička instalacija autora Enesa Kurtovića, koga će publika upoznati i kao vizuelnog umetnika i kao pesnika. Dakle, sada ćemo imati priliku da vidimo instalacije vezane za knjigu, odnosno knjiga koja može dobiti različite forme. Neki će visiti iz plafona, neki će posetioci moći da prelistaju, neki je potrebno da ponešto urade da bi videli tekst. U svakom slučaju, ovo je jedinstvena izložba kod nas u Užicu sasvim sigurno, a nisam sigurna da uopšte u ovim krajevima smo imali ovakve vrste instalacije. Po već ustaljenom konceptu, gosti učesnici festivala održat će časove u Užičkoj gimnaziji i osnovne školi Nada Matić, a večernja čitanja su i ove godine na maloj sceni Narodnog pozorišta Užice od 20 sati. Ovi užički književni susreti, čiji je cilj da među mladima promovišu savremenu regionalnu književnost, razlikuju se od ostalih i po tome što se organizuju u školi i što su uz podršku profesora književnosti sami đaci glavni organizatori i idejni tvorci događaja na festivalu. Mogu da kažem da je ovo stvarno jedno prelepo iskustvo i da što se zbližimo sa piscima i upoznamo i vidimo tu drugu stranu pisanja knjiga, što ostvarimo divne odnose ovako sa ljudima iz naše škole. Dolaze ljudi iz svih krajeva Srbije, a i Balkana, i meni je to neverovatno jer se upoznam, ja sam saznala mnogo o novim kulturama, o drugačijim ljudima, o uslovima života, o nekim težim vremenima u kojima sam imala priliku da čitam, i ovo stvarno bih preporučila svima koji su ljubitelji čitanja, zato što je ovo stvarno nešto neverovatno i treba da se iskusi. Očekujem najviše da se ti naši neki pisci za koje se nije dovoljno čulo, koji su zapravo mnogo dobri, da se onako oni probiju, zato što stvarno dosta ljudi koji dolazi na ovaj festival imaju mnogo potencijala, samo mi je žao što dosta ljudi u Srbiji ne čita i ne zanima se toliko, tako da se nadam da će ovaj festival njih malo promeniti i podići na veći nivo. Festival na pola puta organizuju Užička gimnazija i Užička književna republika u saradnji sa Narodnim pozorištem Užice, Narodnom bibliotekom, Osnovnom školom Nada Matić i Umetničkom školom iz Užica. Festival je ove godine podržala i Švajcarska agencija za razvoj, saradnju i demokratiju, čiji program Kultura za demokratiju u Srbiji implementira Herefakt fond. Podršku festivalu pružili su i Ministarstvo kulture i Grad Užice. Povodom Dana muzičke škole dr. Vojislav Vučković u Čačku održana su dva koncerta u Velikoj sali Doma kulture na kojima su svoje muzičko znanje pokazali učenici osnovne i srednje muzičke škole. Škola je obeležila 69 godina postojanja, a danas je pohađa oko 685 učenika. Učenici muzičke škole dr. Vojislav Vučković predstavili su publici svoj talenat i umeće na dva koncerta kojima su obuhvaćeni svi instrumenti. Svečanost je započela nastupom hora i orkestra osnovne muzičke škole. Večeras će publika moći da čuje dela iz perioda baroka, romantizma, klasike, izvedena na instrumentima gudačkim, duvačkim instrumentima, harmonici, klaviru, takođe će biti solo pevanje. Dakle, zastupljene su sve oblasti sa svih odseka naše škole. I hor, da. Poslednjih godina učenici muzičke škole u Čačku beleže značajne rezultate. Prethodne godine na republičkom takmičenju solfeđa i teorije muzike od 40 nagrada zavredili su 35 prvih, a 10 đaka nagrađeno je specijalnim priznanjem.
učenici naše škole na svim nivoima takmičenja u Srbiji i na internacionalnim takmičenjama postižu značajne rezultate. O tome najčešće govorimo kada su junski koncerti, kada je završetak školske godine. Sada smo trenutno u fazi pripreme za predstojeća takmičenja u ovoj školskoj godini kojih će zaista biti i naravno naši učenici zajedno sa svojim profesorima će uzeti učešće. Za sada je u matičnoj školi zastupljeno 10 odseka, uključujući i solo pevanje. U susret velikom jubileju proslavi 70 godina trajanja ove obrazovne ustanove naredne godine, škola beleži porast broja đaka koji žele da se muzički obrazuju. Jedna od stvari sa kojima možemo ozbiljno da se pohvalimo jeste i broj učenika iz godine u godinu raste. Bližimo se broju od 700 učenika. 550 učenika u osnovnoj muzičkoj školi, 60 učenika u srednjoj muzičkoj školi i 55 učenika koji pohađaju pripremni razred. Dakle, 585, ako sam ja dobro izračunao to, što znači, 685, što znači skoro 700 učenika, što je znatno više nego prethodnih godina. Nadam se da će ta tendencija ostati zastupljena i da ćemo i dalje primati još više učenika. Ove godine u osnovnoj školi Tatomir Anđelić u Mrčevcima otvoreno je izdvojeno odeljenje muzičke škole dr. Vojislav Vučković. U prvoj generaciji obrazovaće se 15 učenika u okviru tri odseka – violina, klavir i harmonika. Danas je počeo prvi festival argentinskog tanga u Čačku, koji će tokom trodnevnog trajanja ugostiti tango plesače iz više od 10 zemalja iz celog sveta. Ideja je da se ovaj ples približi građanima Čačka, kao i da se Čačak stavi na svetsku tango mapu. Prvi festival argentinskog tanga ugostiće oko 120 plesača iz celog sveta. Gost festivala biće i prvi srpski tango kvintet Tanguango, koji će nastupiti na velikoj sceni Doma kulture sutra o 19:30. Imam čast da predstavim prvi srpski tango kvintet Tanguango. To je pet devojaka koji su svirale pre par nedelja u Parizu, sada sviraju Čačku uz plesni nastup Borisa Đuričića i Marije Šćekić iz Tango Naturala. To će stvarno biti spektakl, tako da ovom prilikom pozivam sve Čačane i stanovnike okoline, Požega, Užice, Kraljevo, ne znam gde se vaša televizija se gleda, da dođu. Ima još malo karata za koncert u subotu, subota 19:30, Dom kulture Velika scena. Čačani će imati priliku da nauče da plešu na besplatnom času argentinskog tanga za početnike. Sutra u 12:00 u holu Doma kulture. Plesnim koracima učiće ih instruktori najveće evropske škole tanga, Tango Natural. Tango mogu da plešu od 7 do 77, što kažu. Ima i starijih plesača. Ja sam plesao i sa bakicama od 80 i nešto godina, tako da bitno je da ljudi imaju u sebi duha, da su živi duhom, sve ostalo se lako nauči. Nisu komplikovani koraci za tango, ali eto, prosto potrebno je malo posvećenost i da se ljudi povežu tango. Argentinski tango nije takmičarski tango, to je socijalni društveni ples gde se ljudi zbližavaju, druže. U nedelju poslednjeg dana festivala učesnici iz svih zemalja imaće priliku da obiđu Ovčar banju, upoznaju se sa lepotama čačanskog kraja i zaplešu tango na vrhu Kablara. Biće to najlepša slika iz Čačka poslata u svet sa prvog festivala argentinskog tanga. Idemo ih na Kablar gdje ćemo plesati na Vidikovcu, pogledam na meandre i na Srpsku svetu goru, na manastire, tako da eto, mislim da će to biti baš onako lepa manifestacija. Sadržaj festivala besplatni su zahvaljujući podršci lokalne samouprave grada Čačka i Doma kulture, na čijoj biletarnici posetioci mogu preuzeti besplatne karte za koncert. Ostanite sa nama, Glasnik nastavljamo nakon kraće pauze. Tehnički pregledi Bavarija Tim Čačak, Moravska 11 i Bavarija Centar u Preljini u saradnji sa Automoto Savezom Srbije nudi svojim sugrađanima najpovoljnije. Kompletnu registraciju vozila bez odlaska u MUP. Plaćanje registracije na rate putem administrativne zabrane, čekovima građana. Članstvo u Automoto Savezu Srbije. Prodaja i dopuna uređaja za elektronsku naplatu putarina. Izdavanje probnih tablica. Kasko osiguranje vozila i stakala, izdavanje zelenog kartona i međunarodnih dokumenata, kupoprodajni ugovori, prenos vlasništva, priprema dokumentacije, održavanje i servisiranje vozila,
automehaničarski, autoelektričarski kao i limarsko-farbarski radovi po najpovoljnijim cenama. Najpovoljnije šlepanje vozila. Automotosavez, Bavarija, Tim Čačak i Bavarija centar Preljina, spoj tradicije i sigurnosti. Kontakt telefoni, Bavarija Tim Čačak, tehnički pregled 032 343 097, servis 032 323 070, Bavarija centar Preljina 032 381 127, sve na jednom mestu. Dobrodošli. Prvotimac borca Marko Radonjić izjavio je da će njegovi saigrači i on ići na pobedu protiv Zadra u utakmici četvrtog kola ABA lige. Taj meč igra se u hali kraj Morave u nedelju sa početkom u 21 čas, s obzirom na tri vezana poraza na startu šampionata, pred Čačanima izuzetno važan duel, a u lokalnoj košarkaškoj javnosti ocena je da je Zadar jedan od nekoliko ekipa protiv kojih bi borac morao da zabeleži trijumf. Zadar igra izuzetno čvrstu košarku, zbog toga moramo fizički da mu odgovorimo, ali igramo na domaćem terenu, tako da ćemo ići na pobedu. A ako budemo na nivou na kojem priželjkujemo, verujem da ćemo trijumfovati. Na prvoj utakmici kod kuće se pokazalo da nam podrška publike dosta znači. Zbog toga pozivam Čačane da dođu u što većem broju i pomognu nam da zabeležimo prvu pobedu, izjavio je bek borca Marko Radonjić za klubski sajt. A Jedinstvo Putevi dočekuje Lazaricu u 10. kolu Zapadnomoravske zone na svom terenu. Utakmica se igra u nedelju u sportskom centru Krčagovo sa početkom u 14 časova. U prethodnom kolu fudbaleri Jedinstva Putevi su na gostovanju u Sevojnu izgubili od komšija sa 2:1, iako su prvi stigli do vojstva. To je za putare drugi poraz u dosadašnjem takmičarskom delu, a igrači ni sami ne umeju da objasne kako je došlo do pada koncentracije u drugom poluvremenu i dosta lošije igre u završnici. A što se tiče drugog poluvremena, jednostavno izašli smo sa manjkom neke energije, ne znam šta se desilo stvarno sa nama. Loš smo ušli u drugo poluvreme, iz neke čiste situacije, Mitrašinović je tu pogrešio na centru, dao njima čistu loptu u noge, posle toga je možda mogao da napravi faul, ali nije, neka polu kontra napad. I oni su to iskoristili. Strateg Užičana je još jednom podsjetio da nije zadovoljan porazom, kao ni igrom svoje ekipe, posebno u drugom poluvremenu, ali i da taj poraz ne mora ništa da znači u njihovom pohodu ka vrhu tabele, jer je prvenstvo dugo i ima još dosta da se igra. Mi smo u vrhu, da kažem, možda neka očekivanja koja smo mi imali, možda smo ih i prebacili u nekim, ajde da kažemo, samo zadnju utakmicu, sve ovo ostalo je na mestu. Tako da atmosfera se tu ništa ne menja, kod nas je to standardno, neki da kažem viši rang mi nismo isticali na početku sezone da ćemo juriti, da jurimo neki viši rang, ali u situaciji ako nam se ukaže šansa da ćemo probati da iskoristimo. U redovima fudbalera Jedinstva Putevi, uprkos porazu koji su doživjeli, vlada odlična atmosfera. Kažu da su izvukli pouke i da se protiv narednog protivnika na svom terenu neće opustiti. Mislim da neće biti opuštanja, jer jednostavno dosta je bilo opuštanja ove dve utakmice što nismo uspjeli da realizujemo. Moramo sad maksimalno odgovorno da uđemo u tu utakmicu. Naravno nikoga ne podcenjujemo, ali jednostavno te utakmice moramo da dobijamo ako mislimo da budemo gore u vrhu. U sportski centar u Krčagovu stiže Lazarica, ekipa koja je trenutno u donjem delu tabele. Gosti su i Novajlije u ligi. Moram da priznam da nisam imao prilike da ih gledam, ali u principu ono što ja govorim uvek ističem i samim igračima je da nije bitno protiv koga mi igramo, ime protivnika nije nam nešto bitno, bitno je ono što ćemo mi uraditi. U narednom kolu fudbaleri Jedinstva Putevi gostuju u Trbušanima gde se sastaju sa domaćim Poletom koji u ovom kolu igra u Novoj Varoši protiv Zlatara i trenutno zauzima 8. poziciju na tabeli. U
U subotu promjenjivo oblačno, na severu uveče i tokom noći mestimično sa slabom kišom, najniža temperatura bit će od 3 do 13 stepeni, a najviša dnevna od 20 do 27 stepeni. Od subote do kraja meseca očekuje se porast jutarnjih i dnevnih temperatura. Zadržat će se suvo vreme, a kratkotrajna kiša očekuje se samo u subotu, krajem dana na severu i severoistoku Srbije. Najtopliji dani biće subota, ponedeljak i utorak uz maksimalnu temperaturu u većini mesta od 24 do 29 stepeni. U nedelju će biti umereno oblačno i suvo sa dužim sunčanim intervalima. Vetar će također biti slab i umeren, najniža temperatura od 13, a najviša dnevna do 22 stepena. Slično vreme zadržat će se, kažu meteorolozi, i tokom naredne sedmice. Da pogledamo još jednom najvažnije vesti za petak, 21. oktobar. Savet za rodnu ravnopravnost grada Užica realizuje projekat Lokalni mehanizmi za razvoj ženskog preduzetništva, kojim će biti obuhvaćeno 60 žena preduzetnica iz gradskih i seoskih sredina. Nauka i obrazovanje, izazovi i perspektive, tema ovogodišnjeg međunarodnog naučnog skupa održanog na Pedagoškom fakultetu u Užicu. Prvi put nakon osnivanja u Čačku održan sastanak Saveza transportera i logističara Srbije. Književni festival Na pola puta, 14. po redu, održava se u Užicu od 23. do 27. oktobra. Povodom Dana muzičke škole dr. Vojislav Vučković u Čačku održana dva koncerta na kojima su svoje muzičko znanje pokazali učenici osnovne i srednje muzičke škole. U 10. kolu Zapadnomoravske zone fudbaleri Jedinstvo Putevi na svom terenu dočekuju ekipu Lazarice. Sutra promenljivo oblačno, ali toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 20 do 27 stepeni. Toliko o ovom izdanju Glasnika, ostanite i dalje uz program regionalne televizije Lav+.